Ispred vatrogastva koje slavi 160 godina postojanja i rada u Republici Hrvatskoj, pozdravljam vas ispred 22.000 ljepšega spola žena u vatrogastvu, velikog broja djece, naše mladeži, na što smo posebno ponosni. Dobrodošli u Hrvatsku i dobrodošli ovdje u ovaj centar izvrsnosti, on je sada županijski, on će postati, vjerujem, i europski centar izvrsnosti, za što ćemo se zalagati. Republika Hrvatska ima jako dobru suradnju sa mnogim vatrogascima u Europskoj uniji. Ono što smo zadnje napravili je bio potpis sporazuma o suradnji sa Baden-Wittenbergom, ove godine 3 puta u gašenju požara. Prijašnjih godina u Republici Bosni i Hercegovini, Republici Sloveniji, Turskoj, Portugalu, Izraelu, dakle gdje je to potrebno, Republika Hrvatska je dio rescue-a i ona će svakodnevno imati zračne snage na raspolaganju. Ovdje moram naglasiti izuzetnu suradnju sa Ministarstvom obrane, Ministarstvom unutarnjih poslova. Zimo vremenima ugroze nas čekaju, vidimo olujnane vremena, kiše, sve ono što nas, sve ove krize, događaju nam se ove krize, pa i... Zahvaljujem se na izuzetnoj časti da sam pozvana i da sam mogla vidjeti ovaj izvanredan projekt. This is Europa, wie es lebt und lebt. Ovo je Europa koja živi i koja djeluje. Und es war beeindruckend, ihren Reden zuzuhören, wie alle mit anpacken, alle sich eingesetzt haben, dass dieses Ausbildungszentrum entsteht und mit Leben gefüllt wird. I lijepo je bilo čuti kako su svi od vrha do svih ljudi ovdje zapeli da ovo je vatrogasni centar i ovo vježbalište se ustroji i da može djelovati. Sie tragen eine sehr große Verantwortung. Vi nosite izuzetnu odgovornost. Und mir ist völlig klar, wie groß ihre Aufgabe ist, wie ausgezeichnet ihre Ausbildung sein muss und wie fordernd gelegentlich ihre Aufgaben sind. Meni je potpuno od drugih više ne mogu dobiti pomoć. Sie sind diejenigen, die sich mit großer Professionalität auszeichnen. I duboko sam jako zadovoljna što svi iz svih europskih zemalja zajednički pomažu drugim. Besser könnte man europäisches Geld gar nicht einsetzen als in die Finanzierung eines solchen Ausbildungszentrums. I bolje se europski sredstva ne mogu iskoristiti nego kao što je ovaj financiranje jednog takvog vatrogasnog vježbališta. Aber ich möchte zum Schluss noch auf einen ganz besonderen Punkt hin. Na kraju bih još ukazala na jednu važnu točku. Ich komme aus Niedersachsen und da haben wir auch eine lange Tradition der Freiwilligen Feuerwehr. Ja dolazim iz Donje Saske i tamo imamo dugu tradiciju dobrovoljnog vatrogastva. Und deshalb weiß ich aus Erfahrung auch aus meiner Kindheit, welche große gesellschaftliche und soziale Rolle die Feuerwehren in jedem Ort spielen. I znam i društvenu i socijalnu ulogu koje vatrogasci imaju u svakoj maloj općini naselju. Das ist überhaupt nicht aufzuwiegen, das kann man gar nicht in Worte fassen. Das ist das, was unsere Gesellschaft zusammenhält. To se ne može obuhvatiti riječima, to je upravo ono što drži naše društvo zajedno. Und deshalb danke ich Ihnen im doppelten Sinne. Einerseits, was Sie tun für Europa in Ihrer professionellen Arbeit. I stoga vam zahvaljujem u dva smisla. Sa jedne strane, što se zalažete za Europu u profesionalnom dijelu. Aber andererseits auch, was jeder und jede von Ihnen tut als Mensch für den gesellschaftlichen Zusammenhalt, wie wir zusammenleben. Ali ono što vi kao ljudi činite, da bi mi kao društvo bili jedna cijelina. Jetzt danke ich Ihnen für die ausgezeichnete Übersetzung. Interreg suradnje između Hrvatske i Italije. Ide u njega uključeno veliki broj partnera od Istarske županije pa do drugih županija ovdje blizu Vučevice gdje se nalazi. Ursula je već rekla koliko je vatrogastvo važno. I u Hrvatskoj imamo 160 godina tradicije dobrovoljnog vatrogastva, ali i ogroman značaj profesionalnih javnih postrojbi. S njima imamo sjajnu suradnju i razumijevanje.
I zato smo učinili ogromne iskorake u našem mandatu da poboljšamo institucionalni ustroj. Hrvatska vatrogasna zajednica je praktički iz statusa udruge postala središnji državni ured. Konsolidirali smo i proračunske izdatke, uložili značajna sredstva u važnu i ključnu tehničku opremu, od navalnih vozila pa do svih ostalih, i to kroz Ministarstvo unutarnjih poslova, Ministarstvo poljoprivrede, koje se financiraju kroz Ministarstvo policije, i Hrvatskom vojskom, i Hrvatskom gorskom službom spašavanja, i Crvenim križem, ali i važnim kompanijama Hrvatskih šuma, primjerice u Rodošiljača i Veza, i u tijesnoj suradnji sa jedinicama lokalne samouprave daju ogroman doprinos našoj sigurnosti i borbi protiv različitih elementarnih nepogoda.